Trivunović, Darko Gordić. Dejana Trivunovića, Filip Brodović, Nikola Bogićević. Nikola Bogićevića, Simeon Radenković, Mihajlo Milojević. Simeona Radenkovića, veoma talentovanog takmičara iz Pančeva. Dragan Stojanovski protiv Dejana Trivunovića. Pozicija za takmičar iz Makedonije, Dragana Stojanovskog, ali i dalje ne popušta. Uspe da se izbori za vezivanje, to je bilo najviše što mogu u ovom momentu da izvuče. Milana Bolejića, izvinjam se, Živana Aleksića.
Đorđe Dukovski, Nikola Bogićević. Nikola Bogićević. Rade Stanojčić. Simeon Radenković. Simeona Radenkovića. Idemo na meč između Mihajla Milojevića i Dragana Stojanovića. Stojanovskog. Go!
nogu. I ovaj meč je do vezivanja. Stanovski. Go! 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 Go!
neizvestan meč. Pobeda Nikole Bogićevića. Koji ostaje za stolom i obara protiv Radeta Stanojčića. Radeta Stanojčića koji ide u finale. Pardon, polufinalni meč sada gledamo. Radeta Stanojčić, Dejan Trivunović. Počinje podela medalja. Oni koji pobedi ide u veliko finale. Oni koji izgubi, danas osvaja samo bronzu. Trivunovića koji odlazi u veliko finale. Rade Stanojčić osvaja bronzu. A vidit ćemo ko uzima zlato. U velikom finalu Simeon Radenković, Dejan Trivunović. 2 minuta pauze za Dejana. Simeon Radenković u finale dolazi bez poraza. Dejan Trivunović ima jedan poraz. Simeon Radenković je ove godine na državnom prvenstvu kategorije amatera uzeo 2 zlata i levom i desnom rukom. Slavu Dejanu Trivunoviću. Oh,
Medalju. Opet vezivanje. Zlatna medalja, Dejan Trivunović. Sve čestitke takmičarima u kategoriji do 90 kg levom rukom.